Po vodnom potencijalu za gradnju malih hidroelektrana Srbije je među vodećima u Evropi. Kako je on neiskorišćen i imamo samo 31 malu hidroelektranu, Elektroprivreda Srbije pokrenula je projekat modernizacije postojećih i gradnje novih malih hidroelektrana. Projekat obuhvata 26 malih hidroelektrana, 17 postojećih koje će biti obnovljene i vlasništvo su EPS-a i 9 novih na drugim vodoprivrednim objektima, kao što su brane kojima gazduju lokalne samouprave ili Srbija šume. Za taj posao EPS čeka kredit Evropske banke za obnovu i razvoj od 45 miliona evra. Znači, tih 45 miliona evra se odnose na projekte na postojećim objektima i to je projekat koji ćemo, nadam se, pokrenuti vrlo aktivno već u ovoj godini. Prvu novu malu hidroelektranu Prvonek na Banjskoj reci kod Vranja EPS planira da pusti u rad već u septembru. Projektom su obuhvaćena hidropostrojenja na vodotokovima širom Srbije. Najviše lokacija ima na području Niša, Ivanjice, Arilja i Valjeva. Još pre 20 godina je Energoprojekt i Jaroslav Černi locirao 856 lokacija za mini hidroelektrane. Dokumentacija za sve postojeće lokacije je spremna. Dosta je zainteresovanih investitora, a i banke koje posluju u našoj zemlji već odobravaju kredite, kako za gradnju, tako i za izradu studije isplativosti posla. Ono što je novina je finansiranje upravo ovih projekata, odnosno obnovljivih izvora energije, prvenstveno mini hidrocentrale i postrojenja za biomasu. Završetkom posla EPS bi iz 26 novih i obnovljenih hidropostrojenja godišnju proizvodnju struje sa 52 miliona povećao na 150 miliona kilovat sati.